Osnov za prvi ovogodišnji rebalans su veći prihodi ostvareni od poreza na imovinu, poreza na prenos apsolutnih prava kao i poreza na zarade, veći priliv od planirane geoekološke takse. Ukupno je to oko 55 miliona dinara, kazao je Predrag Živković, zamenik gradonačelnika koji je zadužen i za finansije. U ovaj rebalans uključena su i sredstva koje su dobijene od pokrajine i Republike. Od pokrajine 23 miliona za atarske puteve, 37 miliona dinara za izgradnju kanalizacije u Jabuci i Ivanovu, kao i 17 miliona za sprovođenje IPA programa prekogranične saradnje kojim je predviđeno podizanje energetske efikasnosti u hali sportova. Mi smo ovim rebalansom budžeta uglavnom uradili dosta prenamena što se može vidjeti u posebnom delu budžeta. Isto tako uključili smo sredstva koja nisu utrošena prethodnih godina, povećali smo određene vrste prihoda i uključili prihode po posebnim propisima, tako da ukupno povećanje ovim rebalansom iznosi 172 miliona, a budžet 5 milijardi 897 miliona 79 hiljada dinara. Na rashodnoj strani su uglavnom urađene prenamene, kaže Živković. Dodatna sredstva dobili su Mladost, Zelenilo, ATP i predškolska ustanova Dečija radost. Za javno komunalno preduzeće Mladost, na osnovu poreza na imovinu, sredstva koja će se vratiti u budžet grada u iznosu od 10 miliona dinara. Zatim, dodatna sredstva opredelili smo za javno komunalno preduzeće Zelenilo u iznosu od 12,5 miliona dinara. Za Dečiju radost, naknada štete roditeljima, na poziciji koje smo imali opredeljeno oko 50 miliona dinara, gotovo da smo sva sredstva potrošili. Neke procene su da će biti neophodno 20 miliona kako bismo sa tim završili do kraja godine, što smo je opredelili ovim rebalansom. I isto tako važno je naglasiti da smo 9,5 miliona obezbedili kao našu obavezu za plaćanje poreza na dodatnu vrednost za dve pomenute investicije kanalizacije u Jabuci i Ivanovu. O prvom ovogodišnjem rebalansu gradskog budžeta odbornici bi trebalo da raspravljaju na sednici koja je prema najavama zakazana za 13. jul. Gradsko veće usvojilo je javni poziv za uslugu skidanja i otkupa useva, a koji se nalaze na uzurpiranom državnom poljoprivrednom zemljištu.